marljiv čovjek od Boga, svaki ti korak bio je molitva. U sjenama skroma, u srcu velik, u tišini nosio si nebesa. O Josipe, oče Isusov blagi, sveti zaštitniče, čisti i jaki, neka tvoja vjera i tvoja snaga prati nas cestom života svak dan. O Josipe, pravedni sveti, uči nas Boga.